Početak priprema fudbalskog kluba Rudar i početak priče koja bi mogla imati srećan kraj, za razliku od prošlosezonske koja je bila sa najtužnijim krajem po pljevecki klub. Novi trener Radoslav Rade Bulić i potpuno nova igračka postava Rudara krenuli su 1. jula u misiju ekspresnog povratka u prvoligaški fudbal. Sami znate da sam ja u životu uvijek bio optimista i kao igrač, a posebno sad kao trener, obaveza je naša, svih igrača i nas, stručno štabe i ljudi iz kluba, da vratimo Rudar tamo gdje mu je mjesto. A Rudaru pripada mjesto da bude standardni prvoligaš, Rudaru pripada mjesto i da igra Evropu. Tako da ćemo se mi svim zajedničkim snagama boriti da postavimo Rudar tamo gdje mu je mjesto, a to jest prva liga. Da Rudar ispuni ciljeve neće biti nimalo lako s obzirom na trenutni igrački kadar. Treneri Bulić, Radanović i Hadži Osmanović na prvom treningu radili su sa 17 fudbalera i 3 golmana. Prisutni su bili golmani Vuksanović, Radanović i Bećović i fudbaleri Andrija Pupović, Andrej Kartal, Ognjen Kasalica, Brejan Matanović, Nemanja Jakšić, Dimitrije Srkota, Lazar Čepić, Pavle Obradović, Alen Karajica, Vojin Palović, Janko Gogić, Milija Golubović, Rijad Kolić, Musa Jahija i Milan Damjanović. Najzvučnije pojačanje za pljeljake jeste zadnji vezni Vojin Palović, koji ima značajno iskustvo igranja prvoligaškog fudbala za Sutjesku. Nekoliko igrača nalazi se na probnim treninzima, a klub je u međuvremenu napustio napadač Apija. Doći će još 5-6 kvalitetnih igrača, u pregovore smo sa tim igračima, nadamo se uskoro je vrijeme da će da dođu kod nas, da nas pojačaju, da pojačaju konkurenciju i naravno ono što sam rekao, a to je cilj, ulazak u prvu ligu. Za fudbalere slijedi fizički najzahtjevniji kondicioni dio priprema gdje će pokušati da dostignu potrebnu snagu i izdržljivost za ligaško takmičenje. Rudar planira da do početka prvenstva 11. augusta odigra 7 kontrolnih mečeva, prvi već u subotu u Mojkovcu protiv Jezera.